Predstavnici lokalne vlasti iz redova ove stranke u prethodnom periodu razgovarali su sa građanima iz 30 mesnih zajednica i tom prilikom zabeležili više od 400 problema na koje su se građani žalili. Po rečima predstavnika Saveza vojvođanskih Mađara, problemi se tiču svih sfera života, ali dominira komunalna infrastruktura. Na osnovu ovih susreta napravljena je lista prioriteta na čijem će rešavanju Savez vojvođanskih Mađara raditi u narednom periodu. Cilj ovih susreta je bio da se napravi jedan inventar. Taj inventar je napravljen u 26 tačaka, evo na više od 30 strana. Tu su problemi i ciljevi o kojima smo razgovarali sa građanima i apsolutno je sigurno da za ostvarenje nekih od tih ciljeva i za rešavanje nekih od tih problema nisu potrebna ogromna budžetska sredstva,